Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Šefik Džaferović rekao je Feni nakon sastanka da je bilo govora posebno ulozi Slovenije kada je u pitanju evropski put BiH. On je, govoreći o sveokupnoj posjeti i Bledu i učešću na Bledskom strateškom forumu, naglasio da je sada više nego ikada ranije naglašena potreba uključivanja svih 6 država Zapadnog Balkana u Evropsku uniju. Potpuno je jasno kazano, kažem kao nikada do sada, da Evropska unija neće biti kompletna dok sve države Zapadnog Balkana ne postanu članice Evropske unije. I kazano je da kako god Evropska unija treba Zapadnom Balkanu, isto tako i Evropskoj uniji je potreban Zapadni Balkan. On smatra da BiH institucije trebaju da funkcionišu onako kako je propisano Ustavom, te da je najbolji put za BiH i sve druge države Zapadnog Balkana da što prije postanu članice Unije. Ja bih rekao i NATO saveza, jer postoje neke države u okviru država Zapadnog Balkana koje imaju drugačiji odnos prema NATO savezu. Evropska unija za kompletan Zapadni Balkan, pa i za Bosnu i Hercegovinu, je ekonomski prosperitet, je poštivanje ljudskih sloboda. Predsjedavajući predsjedništvo Željko Komšić izjavio je na Bledu da se politička klima u Sloveniji i drugim zemljama Unije mijenja i da je više glasova koji cijeli Zapadni Balkan žele Uniji. Podrška politikama poput Dodikove i Čovićeve je skoro potpuno nestala, rekao je Komšić nakon sastanka sa Pahorom. Inače, dvojica članova predsjedništva BiH sastali su se i sa predstavnikom Međunarodne zajednice u BiH Kristijanom Šmitom tokom strateškog foruma u Bledu. Komšić i Džaferović su u Sloveniju na Bledski strateški forum otputovali bez odluke predsjedništva BiH koja nije donijeta zbog negativnog stava srpskog člana Milorada Dodika.